Četvrti, pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. Pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. Zasađeni u domu gospodnjem, u dvorovima Boga našega procvetat će. Pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu se umnožiti. Pravednik će procvetati kao palma, kao kedar na Livanu će se umnožiti. I da se udostojimo slušanja svetog evanđelja, Gospoda Boga molimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Premudrost, smerno stojmo, čujmo sveto evanđelje, mir svima. I duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja od Mateja. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Reče Gospod svojim učenicima, eto ja vas šaljem kao ovce među vukove. Budite dakle mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. A čuvajte se od ljudi jer će vas predati sudovima. I po sinagogama svojim tući će vas i pred starješine i careve izvodit će vas mene radi. Za svjedočanstvo njima i neznabožcima. A kada vas predadu, ne brinite se šta ćete kazati, jer nećete vi govoriti, nego duh oca vašega govorit će iz vas. A predat će brat brata na smrti otac sina, i ustaće djeca na roditelje i pobit će ih, i svi će vas mrziti imena moga radi. Ali koji pretrpi do kraja, taj će se spasti. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Sagre.
grešenja naši. Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti Tvojoj, po obilju milosrđa svoga očisti, bez zakonja naša. Dana zapadna strana veseli se, moštima Tvojim kraseći se. Spasi Bože narod Tvoj, blagoslovi nasljeđe Tvoje, posjeti svet Svoj milošću i dobrotom i ukrepi moć Hrišćana pravoslavnih i nispošli na milosti svoje bogate. Molitvama se prečiste vladičice naše Bogorodice i prisno Djeve Marije, silom časnog i životvornog krsta, zastupništvom časnih nebeskih sila bestelesnih, časnog i slavnog proroka, preteče i krstitelja Jovana, svetih slavnih i svehvalnih apostola, svetih otaca naših i velikih vasilinskih učitelja i svetitelja, Vasilija Velikoga, Grigorija Bogoslova i Jovana Zlatoustoga, svetih otaca naših Atanasija i Kirila Patrijaraha Aleksandrijskih, svetog oca našeg Nikolaja, arhijepiskopa Mirlikijskoga čudotvorca, svetih ravnoapostolnih Metodija i Kirila, učitelja slovenskih, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja, Simeona Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija Ostroškog i Petra Cetinskog, sveti slavni dobropobednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, sveti pravedni bogotaca Joakime i Jane, svetog velikog mučenika kralja Stefana Dečanskog i svih svetih, molimo te mnogo milostivi Gospode, usliši nas grešne, koji ti se molimo i pomiluj nas. Milošću i dobrotom i čovjekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa svesvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Nekada u Avilonu mladići koji veku došli iz Judeje, verom trojičnom ugasiše plamen pesni pojući, blagosloven si Bože Otaca. Sveti blagoverni kralju Stefane, moli Boga za nas. Carstva nasledniče i veliko mučeniče Stefane Venčaniče, carstva nas nebeskoga udostoj od mučenja izbavljajući. Sveti blagoverni kralju Stefane, moli Boga za nas. Simeona velikog i Save najsveštenijeg, žitije i čuveni pečat pokaza se, jer se javiše mošti Tvoje, od luča sunčevi svetlije. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, imajući slobodu pravedno carevaši i nepravedno postradaši, stadu svome od Boga mi izvoli. I sada i uvek i u vekove vekova, amin. Stenu te hrišćanima i nadu spasenja, Bog iz Abra vladičice, tobom nam se javi Bog u telu, palih obraz ovom obnoviš.
uzdigniši. Cara nebeskoga, koga tvoji vojske anđelske, hvalite i preuznosite u sve vekove. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, u ložnicama duhovnim, kao velikom učenik boraveći i likujući, pominji sluge svoje, na što ti se molimo, Stefane. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, krasote sveta, držeći za mučne i žalosne, u mislima razmišljajući slavni, i zato krasotova istinu, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Davida vozljubljenog i posvjedočena od Boga, renitet pokaza se verom i u napastima, no ti si još veći krštenjem i mučenjem, i sada i uvek i u vekove rekova mi, govornika učeniku mi je mrako pokrive, sve neporočna djevo, prebožanstveno začeće me razumeše, koje je umnim silama nerazumljivo. Spaseni tobom, djevo čista, mi te ispovedamo kao istinsku Bogorodicu, veličajući te sa bestelesnim korovima. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, vladuše gumni, ričeći obilazi, da proždere napadajući malo stado tvoje, koje umnoži Stefane, lade čeljusti razbiši. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, za udarce detinje, besova nasrta i smatramo, u tebe uzdajući se, jer njima ti posta progonite, a nama pokrovite. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, pripadamo ti sveti i okružujemo te s ljubavlju, crvivajući ljubljene moždi tvoje i sa suzama te zovemo, spasi nas slavni molitvama tvojima. I sada i uvek i u vekove vekova mi, čudo je preveliko koje čudotvoreći pokaza Gospod, neiskazano useliši se u djevu i neizrečeno rodi se u telu, na spasenje narodu svom prebožanstveni. Dostojno jest jako istinu, blažiti tja Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju, i mate Boga našego, česnješuju kerovim i slavnješuju bez zamjenija serafim. Bez istenija Boga slova rošuju, slušuju Bogorodicu tja veličaje. Jerusalima višnjega građani, dolazi Stefan sve, da od zala sačuva Hrišćane. Osvideni sada prilazite, sabraši se Stefana posetite, slavu Bogu jedinome, svakog časa do kraja uznosite. Srpskome rodu divna pohvalo i nas i razima čudesna pobedo, o Stefane srpska slavo, Bogoma ustrojitelju, miluj se nas. Imajući slobodu veliku, prosi od spasa spasenja, smirenom u stadu svojemu, jer si pravedno zastovao i nepravedno postradao, care blaženi. Faraonsko nemilosrđe, izraelsku mržnju pretrpeši, spasi nas Stefane, koji ti glasno vapimo, osveti care nas. Mnogi dušmani stada toga, pravedno tobom biše kažnjeni, očima juva ne vide i srce njihovo ne osjeća. O
posluži smo, ugrudniče Hristovo Stefaneno, molitvama svojim neprestano pominji i nas vanđada svoja. Angeli i sijak, angeli sa svetim carem Stefanom, budite nam zastupnici pred spasem, da nas spase od zamki vraži. Hvalite se gosti doma ovoga, hvalite se svi pravoverni ljudi, jer imamo na zapadu svetlu zvezdu koja osijava sve pravoverne. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vekove vekova, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od nečastivoga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi grešnici, nemajući nikakvog opravdanja, prinosimo Tebi kao vladici ovu molitvu, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer se u Tebe uzdamo, ne gnevi se jako na nas, ti pominje bezakonja naša. No i sada kao milostiv pogledaj i izbavi nas od neprijatelja naših, jer si ti Bog naš i mi smo narod Tvoj, svi smo delo ruku Tvojih i ime Tvoje prizivamo, i sada i u vekove vekova, amin. Otvori nam dveri milosrđa, blagoslovena Bogorodice, da ne propadnemo mi koji se u Tebe nadamo, no da se Tobom izbavimo od beda, jer si ti spasenje roda hrišćanskoga. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosvete
svećenog episkopa našeg Artemija i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za igumana ove svete obitelji visokoprepodobnog oca našeg Teodosija i za svu Hristu bratstvo njegovo, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da ova sveta obitelj, svaki grad i zemlja budu sačuvani od gladi, pomora, zemljotresa, potopa, požara, pokolja, najezde tuđinaca i međusobnog rata, i da blagi čovekoljubivi Bog bude milostiv i predusretljiv, da odvrati svaki gnev uperen na nas i izbavi nas od bliske i pravedne svoje pretnje i da nas pomiluje. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Još se molimo da Gospod Bog usliši glas moljenja nas grešnih i da nas pomiluje. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Usliši nas, Bože spasitelju naš, nadu svih krajeva zemlje i onih na moru daleko. I milostiv, milostiv budi vladiko nama grešnima i pomiluj nas, jer si milostivi čovekoljubi Bog i tebi slavu uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Premudro, svezdješe, heo i mislanješe, bez ranjenija Serafim, bez istrenija Boga slova roše, osušaju Bogorodicu tjada ličaje. Slava tebi, Hriste Bože, nadu naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije prisne od vijek i vijeku, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, silom časnoga i životvornoga krsta, molitvama svetog kralja Stefana Dečanskog, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, da nas pomiluje i spase kao blagi čovekoljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Oh.
u rošu česti. Oh,
Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Gospode, usliši molitvu moju, primi moljenje moje po istini svojoj, usliši me po pravdi svojoj, i ne idi na sud sa slugom tvojim, jer se niko živ neće oprati pred tobom, neprijatelj goni dušu moju, gazi u prah život moj, posađevo mraka odavno pomrle, trne u meni duh moj, pomete su meni srce moje, pominjem dane stare, prebrajam sve poslove tvoje, razmišljam o delima ruku tvojih, pružam k tebi ruke svoje, duša je moja kao suva zemlja pred tobom. Brzo me usliši, Gospode, nestaje duha moga, nemoj odvratiti lica svoga od mene, jer ću biti kao oni koji odlaze u grob. Rano mi javi milost svoju, jer se u tebe uzdam. Pokaži mi, Gospode, put kojim da idem, jer k tebi podižem dušu svoju. Izbavi me od neprijatelja moj, Gospode, k tebi pribegoh. Nauči me tvoriti volju tvoju, jer si ti Bog moj, duh tvoj blagi, neka me vodi po stazi pravoj. Imena radi svoga, Gospodo, živi me pravdom tvojom, izvedi iz muke dušu moju i po milosti svojoj istrebi neprijatelje moje i pogubi sve koji muče dušu moju, jer sam sluga tvoj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Aliluja, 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 slava tebi Bože, aliluja, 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 slava tebi Bože, aliluja, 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 slava tebi Bože. Bog je Gospod, javi se nama, blagosloven je koji dolazi u ime Gospodnje. Gospodu i prizivajte ime njegovo sveto. Bogosloni Avisjana, blagoslovi gradivo imja Gospodnje. Svije narodi okružiše u imenu Gospodnjem zapevaše. Bogosloni Avisjana, blagoslovi gradivo imja Gospodnje. Bog je od Gospoda i čudesno je u očima našim. Bogosloni Avisjana, blagoslovi gradivo imja Gospodnje. Trpjeni dobro stradali podvi tvoji, mnogoobrazni arani pretrpjel jesi i pokončinje svoje vjenec od Boga s mučeničeskim i liki vosprijemlješi i zemlji krotki dostojno blažene, on nas Hrista Boga moli, darovati dušam našim veliju milost. Hvala Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vekove vekova. Amin. I nedostojni nećemo nikada ušutati Bogoro, kazujući čudesa tvoja, jer kada ti ne bi prestojala moleći, ko bi nas izbavio od tolikih beda, ko bi nas sačuvao do sada slobode, nećemo odstupiti od tebe, vladičice, jer ti sluge tvoje uvek spasavaš od svih opasnosti. Pomiluj me Bože, po velikoj milosti svojoj i po bilom milosrđu svom očisti bezakonje moje, operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer bezakonja svoja ja znam i grehe moj stalno predamnom, tebi jedino me se greših i zlo pred tobom učinih, a ti si pravedan u rečima svojim i čist u sudu svome. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja, gle, istinu ljubiš, javljaš mi nepoznatosti i tajne sve mudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, umi mi je i bit ću belji od snega. Daj mi da slušam radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti. Srce čisto sagradi u meni, Bože, i duh pravo obnovi u meni. Ne odgurni me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga, ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me, naučit ću bezakonike putevima Tvojim i bezbožnici će se obratiti Tebi.
Izbavi me od krvi Bože, Bože spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospod, otvori usta moja i ona će kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, ja bih ti prineo, za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno, Bog neće odbaciti. Po dobroti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi jerusalimski, onda će ti biti mile žrtve pravde, prinosi žrtve paljenice, tada će metati na žrtvenik tvoj teoce. Prešavši vodu kao kopno i pobegavši od Egipa svoga zla, Izraija sklicaše izbavitelju i Bogu našem pojmo. Sveti blagoveni kraju Stefane, moli Boga za nas. Mnogima na pastima obsednuti, gde mi pribegavamo slavni. O Hristovo i ne Stefane, odošavši nas nevolja sačuvaj. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas. Bura velika i metež, vaga zlo začetnoga, na nas sveti podiže se, naimajući slobodu kao veliko imeni. Njegovani zloži napadanja, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, na crkvu Tvoju i stado, što i Ti sazda i sabra, kao lavovi ričući na pasti ustremiše se, koje Ti posrami do kraja, i sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Jednoga od Trojice rodiš i mati djevo, njega moli vladičice, crkvama da daruje mir i narodu oproštaj. Nebeskoga svoda, vrhotvoče Gospode i crkve graditelju, Ti mene utvrdi u ljubavi Tvojoj, kraju želja tvrđavo veni, jedini čovek oljuče. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, carsku noseći dijademu, duha ništetom obogati se, stoga i carstvo nebesko darovati se, no ne prezri stada svojega glase, sada u tuzi što se nalazi, tobom se hvali. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas. Čudesno je žitije Tvoje blaženi, preslavno je trpljenje, i čudesa prehvala su što i Tvoje svete mošti učiniše, jer mnogi Tvog stada napadači, pravedno biše Tobom kažnjeni. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, magla strasti u naš pokriva, u svetlo da se gleda, ne dopušta, no na Tebe nadamo se, Stefane, od Boga da nam podariš prosvjetljenje i spasenje. I sada i u vekove vekova, amin. Radosti Gavrilo prinese sve carice, i mi zemlji radost prinosimo Ti. Raduj se, kličemo Ti svi, nosilo svetlosti velike, koje nas pričasnicima učini Tvojim molitvama. Spasi od beda sluge Tvoje veliko mučeniče Hristo Stefane, jer si u Bogu Tebi pribjegavamo, kao neoborivo stubu i prestatelju našemu. Čenje tela moga, isceli patnju duše moje. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Duše molimo za milo život mi, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte grehova i napredak slugu Božih, braće svete obitelji ove. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.
molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jesi milostivi, čoveku ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Druga go Konstantina stjažat jace ko blagočestije blažene, krotosti upravnoju i milostinjami, no i velikom učenika i stradaca istina, tjem že i toboju krasjaši sjavo. Sada postade neizrecivo, tamo gde i nas pominji. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas. Vrag i napasnik groda našega, oko nas zamke i mreže rasprostire, da nas pogubi nadajući se. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, hvalimo se kivotom moštiju tvojih i veselimo se Stefane, s ljubavlju celivajući, primajući isceljenje. I sada i uvek ove vekova, amin. Kupi na te pokaza Bogovicu, na gori davno Bogorodice, jer te sačuva Emanuele opalimo. Prosveti na zapovestima tvojim, Gospode, i mišicom tvojom uzvišenom, podaj nam mir tvoj čovekoljupče. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, prosveti nas molitvama ti sveti, jer ti svetlosti prestojiš prosunčanoj i smiri stado svoje. Sveti blagoverni kralju Stefane, moli Boga za nas, care vesi ustrašio i kneževe ti porazio, i stada svog sada protivnike porazi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, besovi ubojaše se Stefane, tobom posravljeni, i sada časni tvojim moštima oni se progone. I sada i uvek ove vekova, amin. Grej prvoga čoveka nama, usvet na smrt unese, al tvojim rođenje presveti, biva istrebljen Bogorodice. Izliću molitvu ka Gospodu i njemu ću kazati tuge moje, jer se duša moja ispuni zala, život se moj približi jadu i molim se kao Jona, Bože, izvedi me iz druleži. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, darove ti prinosiš Gospodu, milostinje i pravosudnost, veru i nezlobije, nadu i ljubav njemu, koji te proslavi slavom netljeno. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas, čisto srce čuvajući, pomisao nezaprednjivo, u temnom i nepostojanom, zato i stadu tvojemu, u Boga posta posredni. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, vencem zemaljskoga carstva, venčao si se najpre Stefane, a sada preblaženi nebeskog carstva ti vencem, od Hrista uvenča se. I sada i uvek ove vekova, amin. Tvoja Bogom jesnima utroba, javi se časnija od heruvinskog prestola, Bogorodi temnice čista,
spasi. Od beda sluge svoje velikom učeniče Hristo Stefane, jer si u Bogu tebi pribegavamo, kao neoborivom stubu i predstavatelju našemu. Sve hvala, Bogorodice, pogledaj sa milošću na ljuto zlopačenje tela moga i sveli patnju duše moje. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši, pomiluj. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Još se molimo za milost, život mi, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte greho i napredak slugu Boži, braće, svete obitelji ove. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Još se molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Jesi milostivi, čovjeku ljubi Bog, i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.